Evo nas na početku, odnosno pred početak utakmice 9. kola prve fudbalske lige Srbije na gradskom stadionu u Inđiji po izuzetno lepom vremenu sastaće se fudbalski klub Inđija i fudbalski klub Metalac iz Gornjeg Milanovca. Stari rivali u poslednje deceniji su vrlo često igrali međusobne prvenstvene utakmice, čak i u jednoj sezoni kada je Inđija bila član elitne lige su delile i superligaški hleb. Ovoga puta Metalac je stigao u Inđiju posle 8 odigranih utakmica kao klub iz vrha tabele, dok je Inđija na pretposlednjem mestu tabele sa svega 6 osvojenih bodova. Pretpostavljam da i vi sami znate, odnosno da ste čuli, da je došlo i do promene na mestu šefa stručnog štaba. Zoran Govedarica od sreda više nije među zeleno-belima. Tu je nov šef struke, povratnik na lice mesta, Predrag Pejović, koji je 2008. godine uspeo kroz vrlo tešku trećeligašku sezonu da zeleno-bele uvede među prvoligaše. To je već svima poznata sezona kada je Inđija kroz dodatne kvalifikacije uspela da se ponovo domogne prvoligaškog društva. No, kao što to obično biva pred početak svake utakmice, da vam saopštimo i sastav ekipa Metalac koji će nastupati, kao što vidite, u potpuno beloj opremi. Je u sledećem sastavu golman Đogatović, broj 6, Gojak, 24, Milan Joksimović, koji je nekada nastupao za Inđiju, broj 20, Luković, 17, Lašić, 3, Panić, 13, Ličević, 14 Lukić, 10 Stanić, 11 Mladenović i 30 Ćirković. Goran Luković, igrač koji nosi broj 20, je kapiten tima. Što se tiče čoveka koji će deliti pravdu danas i čiji ste zvižduk upravo čuli, njegovo ime je Igor Stojiljković iz Beograda i ostale sudije su iz Beograda. Prvi pomoćnik Goran Stanović, drugi sudija je Bojan Banović, a četvrti sudija je Jovan Šegrt. Kad smo već kod službenih lica, tu je i delegat Zoran Purić iz Sombora. On je naravno delegat ispred Fudbalskog saveza Srbije. Evo, red je došao i da vam saopštim sastav domaćeg tima koga je izveo prvi put posle, eto, 5 godina, Predrag Pejović. To je na golu Ristić, broj 15 nosi Zagorac, 6 Ćesarović, 45 Milutinović, 8 Adamović, 5 Saša Tomanović, koji je ujedno i kapitan ekipa. Ekipe, broj 35, 13 Đulić, 25 Resanović, 21 Vuković i broj 22 nosi Darko Lemajić. Zvanično u zapisniku nema imena Predraga Pejovića kao šefa struke, stoji ovde kao pomoćni trener, no očekuje se i taj papirološki, da tako kažem, završetak ovih dana, pa ćemo vidjeti kako će i ta situacija da se odvija. No da ima šta će sada učiniti Đulić. Prvi pokušaj šuta, centar šuta u drugom minutu. Evo i ovo odmah na samom startu da zabeležimo šut Đulića. Ima Đokatović, ne žuri se Đokatović, duga lopta, Saša Tomanović trenutno glavom, Zagorac koji se vratio posle dve utakmice ponovo u tim. Kao starter, Tomanović za trenutak je ovladao tom loptom, gosti sada pokušavaju nešto više da preko Milana Joksimovića, Joksimović je pokušao tamo da upusti svoga saigrača, da bi Zagorac ponovo loptu izbacio preko uzdužne linije u aut. Zeleno-beli vrlo loš bilans imaju ove jeseni na svom terenu. 4 utakmice, ni jedna pobeda, jedan poraz, 3 remija, 9 izgubljenih bodova i zbog toga je Inđija tu gde jeste, a to je pretposlednje mesto na tabeli. Inače, nadamo se da će biti danas povoljan rezultat sa rivalom koga smo prošle sezone isto tako u jesen uspeli da pobedimo ovde na gradskom stadionu rezultatom 2:1, no tada je Metalac bio
upravo u suprotnom položaju od nas. Oni su bili u donjem delu tabele, a Inđija je bila u gornjem delu te prvoligaške tabele. Aut Joksimović koji je nastupao za Inđiju iz tih takozvanih omladinskih dana, bio omladinski reprezentativac Srbije, potom otišao u subotički Spartak, pa u svoje Užice, u Jedinstvo i evo ga sada ponovo je radnik na privremenom radu, ali ovog puta u gornjem Milanovcu. Milutinović, Pejić mu se nudio, lopta će na Lemajića, Lemajić izuzetno kratko, lopta je odbijena, Pejić je iza leđa ribalskom igraču, uspeo da ukrade tu loptu, Lemajić je iza sadon leđa svog igrača, tamo Adamović, da li ima prekršaja nad Vukovićem, nema. Vuković koji je takođe posle dva kola se vratio u teren, imao je jednu malu nezgodniju povredu i ponovo je u timu. Da vidimo prvi možda ozbiljni napad gostiju po desnoj strani, bit će to sigurno upušćen centaršut, izbačena je lopta. Prilika je možda da nešto učini Luković. Luković ovamo do svog saigrača Panića, Panić za Stanića, Stanić na levu stranu za Joksimovića. Centar šut Ristića, lopta preleće i da vidimo da li će to biti aut, upravo tako. Darka Ristića je lopta ta preletela, ne može baš da se hvali sa nekom posebnom fizičkom visinom i uglavnom je taj takozvani golman linijaš. Lemajić pokušava da se gradi i izgradi poziciju za svog kolegu. Međutim, prekršaj nad njim, Zagorac. Zagorcu se otvario ovde Marjanović, ponovo Zagorac. Zagorac je prinuđen da to sve vrati nazad. Kombinacija sada Ćesarevića i Zagorca. Ponovo Zagorac traži rešenje, Zagorac nema ga. I će ta lopta ovde na desnu stranu, Kale Majiću, propušta to. Ubeđen da je golman Đogatović blizu. Vlašić, da ima šta će sada gosti organizovati, koja je njihova kombinatorika vezana za napad, već je to u startu tamo bio prekinuo Adamović koji, ako se ne varam, je prvi put starter ove jeseni, ali manje više taj podatak nije ni presudan. Aute za goste, Gojak. Adamović, ponovo je to bio Gojak, Ćesarević, Lemajić, lepo grudima za Vukovića, Vuković, potpuno mu je otvorena ova desna strana, da imamo šta će sada učiniti Pejić, Pejić je lepo za Marjanovića i čini mi se će to biti korner broj 1. Korner broj 1, ka lopti Goran Đulić, videli smo ga kako izvodi te prekide protiv Proletera, ne, posle njegovog centaršuta je i pao jedini gol koji je dao Jović u 10. minutu, međutim njega danas nema, tada je načinio na tom meču, da to najblaže kažemo glupost, kada je zaradio crveni karton i još doprinuo da bude to i penal za goste i tada je zavesa spuštena na taj meč. No te sad već neka istorija, Đogatović vrlo precizno je to pravo na grudi Lukiću. Lukić međutim nije se dobro snašao, njegov saigrač Vuković, Ćesarević, Zagorac. Sada Ćesarević. Resanović se nudi, no Ćesarević traži Lemajića. Da ima šta će sada. Đulić koji je ušao u sredinu terena kao vezni, a ne kao levi bek, kako je igrao protiv Proletera. Sada njegov pokušaj za centaršutom nije uspeo, izblokiran je. Vrlo dobro je tamo bio postavljen Liščević. Adamović.
Adamović zna dosta daleko da baci tu loptu i Resanović, korner. Korner broj 2, činilo mi se da će to biti mnogo opasnije nego što je na kraju i ispalo. Resanoviću će trebati sigurno dosta i vremena i da se navikne na nov klub. Poslednji je stigao u zeleno-beli tabor, no vremena zeleno-beli baš presterano nema. Đulić upravo ka Resanoviću, žali se jedan tamo igrač Metalca na udarac. Zagorac i prekinuo je sudija Igor Stojljković. Biće to sada, čini mi se, ukazana pomoć Vlašiću, ako sam to dobro video. Dosta pomoći, da tako kažem, u brojima imamo, jer eto, vrlo lepi, upečatljivi su brojevi gostujućih igrača na toj potpuno beloj opremi, na gaćama sportskim. Biće to klasična sudijska lopta. Stekli su se uslovi, vratit će Joksimović tu loptu. I da vidimo šta će sada zeleno-beli organizovati. Imali nekih novina, teško da ih može biti, samo jedan trening je Predrag Pejović imao sa svojim izabranicima. Tomanović, vrlo lepo za Vukovića koji ulazi u sredinu terena, predug je to bio for, nema sada prekršaja nad Đulićem, Adamović koji je na mesto levog beka. Sada vrlo ofanzivan, Resanović, Marjanović, lepo za Resanovića, nisu se sporazumeli ova dva igrača, opasan je to start i odmah žuti karton za Resanovića. Mogu reći da ga je potpuno zasluženo i dobio. Rano, 11. minut. Stanić. Žuti broj 1 u rezultatu 0-0, u kornerima 2-0 za domaćina, međutim iz tih kornera ničega nije bilo. Joksimović, ipak ne Joksimović, izvinjam se, nisam najbolje video. Zagorac, izbacio je Marjanović. Vuković se vratio, Adamović, da vidimo da li će stići, ne, ipak nije uspeo da stigne gostujući igrač, bio je to Stanić. Marjanović je jedan od onih koji su bukvalno u poslednjem danu praznog roka stigli u zeleno-beli tabor i on je jedan od povratnika koji je već igrao i nosio ovaj dres. Metalac je poprilično loše startovao, ali iz kola u kolo su beležili sve bolje rezultate. Pomalo neočekivano su pre dva kola, pre dve subote poraženi u Beogradu od ekipe Sinđelić, je to onako poprilično ubedljivo sa 2:0. To je bila tek druga pobjeda Sinđelića. Đogatović. I Đogatović umalo da uposla nekog tamo od gledalaca. Adamović. Ponovo Adamović. Centar šut Adamovića. Da vidimo šta će sada Pejić učiniti. Pejić za Milutinovića. Milutinović. I bit će to prekršaj nad Milutinovićem koji je načinio Stanić. Vrlo dobro mu se ubacio Milutinović, da tako kažem, u krilo i onda ga je faulirao. Malo je to falilo da bude i u kaznenom prostoru. Kod loptu je Đulić, već sam rekao da je on zadužen za sve prekide, barem bio protiv Proletera i danas je to očito. Đulić na prvu stativu, oštro, jako, direktno u glavu Lukovića.
dobro se Luković postavio i izbacuje tu loptu u korner, korner broj 3. Pono Đulić, ispropao je, da tako kažemo, golman. Adamović, oštra lopta, izbačena, Zagorac možda bi mogao i da šutira. I pogodio je mrežu, ali zaštitnu mrežu. Iza gola golmana Vladana Đogatovića. Lopta sada ide na Tomanovića, Luković, greška ovoga igrača, bilo iskusan igrač, ali eto, Goran Luković je pogrešio, inače kapiten gostuje, to sam već na samom startu ove utakmice rekao. Vlašić će ubaciti tu loptu u teren za igru, ipak je on to prepustio Milanu Joksimoviću, momku koga dobro znamo, već sam to više puta napomenuo. Tomanović, Pejić, dva igrača su oko Pejića i to je prekršaj za Inđiju. Milutinović je kod te lopte. Lopta za Risanovića, vidimo kakome će on, da je ovde za Milutinovića. Kombinacija, njih dvojica ovde na desnoj strani i Pejić ipak loptaca završava u autu. Milutinović. Milutinović gleda raspored svojih igrača, ide za Vukovića. Stigao je to Milutinović, lepo za Vukovića. Vuković, dajmo šta će Resanović učiniti i novi korner. Korner broj 4. Dajmo šta će sada Đulić da učini. Đulić. Ponovo na drugu stranu, lopta stiže ovde do Ćesarevića, odbija se od njegove noge, a jedan igrač Inđije je ostao tamo u kaznenom prostoru, verovatno je to bio sudar glavom, kako to obično biva. Kapiten domaćina Saša Tomanović pridigao se. Vraćena je ta lopta za Ćesarevića. Vuković prekršaj. Prekršaj Vukovića, odmah je to izveo Mladenović. Ponovno lopta do Mladenovića. Mladenović za Lukovića. Luković. Kombinacija Lukovića sa Panićem. Greška Panića, Resanović, Pejić, Pejić, vrlo dobar prijem, Lemajić, možda bi mogao da šutira, Lemajić, ulazi kada je prostor, predug for Lemajića, Ćesarević, Lemajić i da vidimo, velika prilika za domaćina, 17. minut, odlično Pejić ka Lemajiću, još ovo nije gotovo. Prekršaj za Inđiju. Vuković. Adamović. Ćesarević. Zagorac. Druga lopta ovamo ka Lemajiću, ispred Lemajić, greška i kaže sudija da je bila ruka Lemajića. Vlašić je bio tu u duelu i čini mi se da je Vlašić pogrešio, da nije bilo ruke, ali i pomoćni sudija i glavni sudija su imali isto mišljenje, ali nekako je lopta čudno odskočila, preskočila Zagorca, ali i Ćirkovića. Ristić. Lopta ka Lemajiću i sada novi prekršaj Lemajića. Lukić.
Lukić je prepustio tu loptu do Gojaka. Greška sada gostujući igrača, Vuković u malo da je ukrade. Lukić. Lukić je ovde na levu stranu do Vlašića. Vlašić u sredini traži rešenje, nema sada prekršaja, kaže sudija nad Ćirkovićem. Mladenović pokušava da izbaci tu loptu ka Lemajiću. Pejić, Lemajić, ništa od toga. Joksimović izbacuje. Tomanović, Resanović je uspeo da stigne. Tomanović, Milutinović nazad za Zagorca, a ovo je do Cesarevića. Cesarević, loš pas Cesarevića, to ne bi stigao ni brzi Gonzales, a ne Adamović. Lopta ponovo za Nikolu, odnosno za kapitena, gostiju Gorana Lukovića. Sve lopte idu ka njemu. Tomanović, Resanović, Cesarević, Slobodan Cesarević za Adamovića. Adamović pokušao da nađe Vukovića. Vraćena ta lopta za Đogatovića. Izbacuje ovaj igrač. Adamović je bio tamo u duelu, ipak lopta nekako stiže do Ćirkovića. Ćirković. Ćirković. Prodba pored Cesarevića, međutim dobro se zagradio Slobodan Cesarević i pustio je tu loptu da izađe preko poprečne linije. Gol aut koji će izvesti Darko Ristić. Ristić. Odličan prijem lopte tamo Limajića, Adamović. Lopta ponovo za Lemajića, na kičmi mu je bio rivalski igrač, ali sudija to nije ocenio kao prekršaj. Vlašić. Vlašić traži tamo na desnoj strani Joksimovića, ne stiže lopta do njega, greška Pejića. Vrlo neugodno ovo može sada da bude. Ulazi igrač gostiju i videli ste kako je morao tamo Tomanović da interveniše ispred zahuktalog Stanića, Miroslav Stanić. Jedna mala greška i odmah je to mogla biti vrlo lepa plika za goste. Korner broj 1 za, odnosno 2, izvinjam se, za goste. Lopta ide na drugu stativu, međutim daleko je to bilo od Vlašića, koji je bio na tom mestu, ali ipak nedovoljno blizu da bi ugrozio Ristića. 22. minut, duplo golo, kako kažu, ili krompiri su na semaforu gradskog stadiona. Malo toga smo videli i u prilikama za gol. Domaćin je bio taj koji ih je stvarao, doduše vrlo retko, u drugom i 17. minutu. Za analizu nešto više kasnije. Luković, Cesarević, da ima šta će sada gosti učiniti preko brzog Vlašića. Lopta sada na levu stranu do Stanića. Idemo Joksimoviću pomoć, Stanić, ipak će to biti šut Stanića. Izblokiran. Ne dolazi lopta do Limajića. Požrtvan je bio Miroslav Stanić. Ipak samo aut. Aut tamo za Adamovića. Izbačena lopta ka Lemajiću, dosta truda je Lemajić uložio da bi stigao do te lopte. Adamović, druga lopta Adamovića, uspeo je to nekako da prihvati.
Đulić, Goran Đulić. Adamović. Ponovo Klemajiću. Ponovo aut. Đulić za Adamovića. Adamović Zagorac. Milutinović. Milutinović sada traži Resanovića. Resanović proba da prođe, da uđe u kazneni prostor i očajan centaršut. Očajan centaršut. Kifla, kako se kaže, bila je malo jača. Dođemo ko Somun kad je izašla van. Granica terena. Đogatović. Poseta na tom njihovom lepom objektu od 1500 do čak 4500 gledalaca. Nesporazum mali ovde, Zagorca i Cesarevića, ipak otklonjena opasnost privremeno. Resanović, ovamo za Milutinovića. Milutinović pokušava za Pejića, ali će to biti za zeleno-bele. Pejić, Resanović, otvara mu se Đulić. I dobija tu loptu Đulić, pokušava da prođe vrlo lepo za... Međutim, nije uspeo to da prihvati Pejić. Dobro je iz sredine izašao Vlašić i izbacio loptu u aut. Milutinović, 25. minut, 0-0, Đulić, Tomanović, centaršut, prelazi sve igrače, samim tim i Lemajića. Sada je to izbačeno lopta onako nasumično do Cesarevića. Cesarević je za Adamovića. Cesarević pokušava iz prve i greši. Sada ovo može biti vrlo opasno i Tomanović će zaraditi ipak opomenu, čini mi se. Dva kapitena su bila u duelu. Goran Luković je bio u prodoru, kapiten se izvinjava sad kapitenu. Što bi rekli, dobro je prošao sada Saša Tomanović bez javne opomene. To bi već bila druga za domaćina. Veoma rano bi bilo to, ali i ne bi mogli da kažemo neopravdano. Da ima šta će sada gosti učiniti preko Vlašića. Vlašić ipak to vraća, pokušaju da otvore, da tako kažem, domaću odbranu gosti. Kombinuju sada na sredini Panić. Kombinacija Panića sa Mladenovićem. I greši tamo neočekivno Liščević. Greška Liščevića i Adamović je kod te lopte. Resanović. Zagorac, malo poigravanja. Iako to baš nikad nije preporučljivo, ali eto, upuštaju se igrači u takve situacije. Milutinović, sada neugodan prekršaj gostujućeg igrača Stanića. Bez reakcije u vidu kartona Igora Stojiljkovića. Cesarević, Adamović, Đulić i prekršaj će to biti za Gorana Đulića. 27. minut, 0-0 i dalje. Zagorac, lepa lopta Kalemajiću, izlazi Đogatović, onako suvereno hvata tu loptu. Da li će stići? Neće Joksimović. Nezgodna lopta, pošto je klasičan levak. S njom je i hteo da je prihvati. Zagorac, Milutinović. Novi aut. Teška pozicija je to bila za Milutinovića. Aut je sve što je mogao da izvuče.
Lopta za Resanovića, pokuša Resanović samo da je skrene ka Lukiću, odnosno, izvinjam se, Lemajiću. Borba Resanovića i izbačena lopta iz kaznenog prostora gostiju. Tomanović, Zagorac, nije na tu loptu išao Lemajić, iz drugog plana je pokušao Goran Đulić da dođe do nje, nije uspeo i da vidimo šta sad gosti mogu da učine preko Lukića. Ispred njega je Cesarević, Lukić, centar šut na drugu stranu, Zagorac dobro se snašao, za trenutak izbaće tu loptu i bit će to aut za Inđiju. Nema prekršaja za gostujuće igrače, ima auta za Inđiju. Nema velikog tempa, očito oprezno su i Predrag Pejović i Slavenko Kuzeljević ušli u ovaj meč. Slavenko je inače poznat kao trener koji voli da čeka na grešku rivala i gradi svoju tu trenersku taktiku upravo u takvim situacijama. Resanović ka Đuliću, vrlo dobro se snašao kapiten Luković. Ima šta će sada da učini Lukić, greška Lukića. Vuković vuče već preko 30 metara tu loptu za Đulića, odmah iz prve ovaj pokušava da centrira, međutim izblokiran je od Liščevića, Zlatko Liščević bio dobro postavljen i izbacio je tu loptu u aut. Aut će to biti za Adamovića. Adamović poprično daleko, preskače ta lopta i Resanovića i Lemajića i njihove čuvare. Zagorac, duga će to lopta biti za Pejića. Pejić će pokušati da dođe iza leđa Joksimoviću, uspeo je da se izbori za tu loptu Pejić. Milutinović sad bi možda mogao da proturi do Pejića, međutim iznudio je peti korner. Peti korner. Đulić, Goran Đulić ponovo ide ka toj lopti. Đulić, vidimo za koga će ići ta lopta. Ponovo drugu stativu, Tomanović, gužva, Cesarević i velika šansa za Lemajića. Nekako je statična odbrana bila gosta u ovom 31. minutu. Ostaje nam ovo da zabeležimo posle ove greške Zagorca. Kad golman ne reaguje pa kažemo bio je nemoćan u tom trenutku, međutim svi oni koji rade s golmanima i koji bi mogli da ih daju neki savet, trebalo bi da prikažu ovu situaciju, da kažu da ne postoje neodbranjen gol. Jer ovo što je sad odbranio Đogatović. Đogatović za Vlašića, Vlašić pod pritiskom. Izbio je Vlašić tu loptu koliko je mogao i kako je mogao. Tomanović pušta je tamo u aut. Čini mi se da je aut za Metalac, ali sudija pokazuje da je za gosta. Zagorac. Cesarević. Cesarević traži Đulića, ne dolazi lopta do Đulića. Borba tamo Adamovića i Mladenovića. Na kraju sudije je to video kao nedozvoljen start Adamovića. Luković. Luković, kombinacija sa Panićem. Panić greši i nije razmišljao Cesarević u ovom trenutku. Izbacio je nasumično tu loptu u aut. Liščević. Ovamo za Lukovića. Luković to sve nazad vraća u svoju half liniju. Uče tu loptu polako. Gojak traži tamo na levoj strani svoga napada nekog od igrača, ali nikoga nije bilo ni blizu te lopte i nije bilo problema za Milutinovića da vrati do Ristića.
Darko Ristić je starter od početka sezone, sem na jednoj utakmici u Kraljevu, kad je Stani Vuković, mladi i perspektivni golman, bio u ulozi glavnog golmana. Tad i kolo pre toga, no da vidimo šta će se sada desiti. Centar šut gosta s desne strane, moglo je ovo biti vrlo opasno. Pokušao je Stanić, odnosno Lukić, da šutira glavom, da zabeležimo i ovo, 30 i na početku 34. minuta Lukić glavom. Lepo je to zavrnuo bio Vlašić, no da imamo šta će učiniti Milutinović i sada prekršaj igrača sa brojem 3. Biće to žuti karton za Panića. 34. minut, 2 je ovo događaj u ovom 34. minutu. Lemajić je očito dobio udarac u glavu, traži da mu se ukaže pomoć, ne verujem da će moći u teren pre ovog slomog udarca. Da imamo šta će Đulić. Đulić na suprotnu stranu, ovo moglo biti opasno. Dobro se sada Đogatović snašao, sunce mu je naravno išlo u oči i nije želeo Đogatović ništa da rizikuje u ovom 35. minutu. Centar šut se pretvorio u šut. Korner broj 6 za domaćina. Sada centar šut na prvu stativu, velika se guža stvorila, Zagorac i ponovo Đulić. Ipak je to bio, izvinjam se, Ćesarević. Velika guža u kaznenom prostoru gosta. Malo i sreće. Velik pritisak Pejić. Pejić nije uspeo da dođe do te lopte. Vrlo smireno sada Luković. Luković je za tamo Lukića, kombinacija sada gostiju po toj desnoj strani, ponovo lopta do Lukića. Pokušava da ga Vuković zaustavi, uspeva Tomanović. Tomanović, duga lopta za Pejića, teško Pejić može do nje doći. Joksimović, Milutinović, lopta na sredinu, Ćesarević, odnosno Luković. I sada Stanić. Stanić vuče tu loptu, pokuša da uposli nekog svojih saigrača, Zagorac. Resanović je izbacuje i ponovo za kapitena Gorana Lukovića je obila ova lopta. On vraća za Vlašića. Vlašić za Panića koji je malo pre ušao u bleznicu. Sudije Stojiljkovića. No da vidimo kako će se završiti ovaj napad gostiju. Zagorac izbacuje, Pejić ne baš preterano obdaren visinom, ipak je dostigao do te lopte i bit će to aut za Inđiju. Joksimović je izbacio. Greška sada Milutinovića, načinio je prekršaj Milutinović, ne bih rekao da je bilo namere, ali je prekršaj bio evidentan nad Nikolom Lukićem. 37. minut. Kod lopte je Joksimović. Čini mi se da će on to prepustiti Vlašiću, ipak ne. Joksimović. Daleko je, ne znam šta Joksimović očekuje, ali daleko su svi igrači zelenom belom dresu od njega. I sada je to bio prekršaj nad Zagorcem. Ostao je još jedan igrač da leži u kaznenom prostoru. Da li je Ćesarević ili...
čini se da je Cesarević, Cesarević i Slobodan dobio udarac, očito u mišić. Ipak bez lekarske pomoći i dalje po izrazu njegovog lica rekli bi da je povreda poprično bolna. Lemajić, Đulić, Đulić, mogao je to do Resanovića, odlučio se na dribling, izgubio loptu, Stanić. Stanić vuče već 30 metara, lopta na levu stranu do Lukovića, Luković na suprotnu stranu i... Ristić je ostao negde između kao u zoni sumraka, ali to gosti nisu znali da iskoriste. Moglo je ovo biti lako 1-0. I dobro je ovo sve prošlo što se tiče zeleno-belih. U šansi je bio Lukić. Ponovo gosti preko Stanića, pokušavaju da izgrade ovaj napad. Zagorac, vrlo lepo je Zagorac ukrao tu loptu, nije bilo sigurno prekršaja. Izbacit će Zagorac tu loptu, iako je ukrao, da tako kažem, tu loptu gostujećem igraču. Nije se ni sudija meča oglasio. Vidjet ćemo šta će Stojljković da učini, igra sa brojem 10, Miroslav Stanić je i dalje na travi. Sigurno nije bilo prekršaja, u to sam apsolutno ubeđen, ali to je mišljenje bilo i sudije ovoga meča, pokušao je da iznudi prekršaj Miroslav Stanić, nije uspeo. Vraćena je ta lopta Lukić ka Ristiću. Vuković, Adamović, greška Adamovića, uzeo mu je loptu, odnosno predao je Mladenoviću, sada i gosti greše, Zagorac. Dosta prostora za Resanovića i traljev šut. Traljev šut Resanovića. Ostaje sad ovaj igrač. Ipak Saša Tomanić je ostao na travi. Ušao je doktor Nedeljko Prodanović da vidi šta je sa kapitenom domaćeg tima. Moraće Saša Tomanović van terena da mu se ukaže ta pomoć. Momak koji je sigurno jedan od lidera u domaćem timu, ako ih uopšte ima u ovom trenutku. Ali Somborac koji se odlično snalazi među Inđinčanima po treći put. Eto, čak je dospeo i da bude kapiten, kažem čak. Vrlo uzoran momak i pravi sportista. Lukić, žali se Tomanović na leđa. Zagorac je izbacuje privremeno, ponovo lopta za Zagorca, lep prijem Zagorca, ostaje tamo jedan igrač gostiju da leži, ponovo je Zagorac izbacuje. Na travi je bio Panić. Brzo se Panić pridigao posle ove povrede, ako uopšte je bilo. Darko Ristić.
se vidi da je on kao nešto bio povređen, nastavit će naravno utakmicu. Zagorac. A Indija je možda prokockala i... Vuković. Zagorac. Saša Tomanović se vrati u tim. Zagorac. Lopta tamo ka Lemajiću, međutim Lemajić okrenut potpuno leđima. Nema orijentacije u ovom trenutku Lemajić da stigne do te lopte. Mladenović pokušava za Joksimovića i nekako je pobegla ta lopta Joksimoviću. Zagorac. 44. minut 0-0. Adamović. Da li će stići lopte do Lemajića? Ipak će to biti aut za Inđiju. Izbacio je Gojak. Bojan Gojak. Vuković. Vuković dosta povučeno igra danas. Vuković. Vuković pokuša sada da prodre po toj levoj strani, da iznudi korner. Vuković i kome? Vukoviću. Kome Vukoviću? Ni šut, ni centar šut. Ne znam kako bi ovaj udarac nazvao. Ali to je bilo daleko, daleko od gola Vladana Đogatovića. Sada je to novi aut za goste. Joksimović. Ušli smo u taj poslednji minut i uskoro ćemo videti da li će biti nadoknade vremena. Imali smo dva žuta kartona, nekoliko lekarskih intervencija. Znači, ima uslova da se malo to sve nadoknadi. Luković, kapiten. I preko gola, golmana, domaćina, dva minuta nadoknade, Lemajić, Vuković, Aresanović, Tomanović, Česarević, Tomanović, kao da svi sad čekaju da se završi prvo poluvreme. Zagorac za Pejića. Pejić, mogao bi Pejić za Milutinovića, ipak se odlučio za solo prodor. Pejić, centar šut levom za Vukovića. Možda bi Vuković mogao tamo, dajmo Adamović i ništa. Šut Adamovića, sada već u drugom minutu nadoknada vremena. Šut Adamovića, kraj gola. Ispalo je, izgledalo je da je to Pejić petljo na kraju, eto vidite i solidan centar šut, šut Adamovića, Đorgatović je već bio savladan, ali lopta nije tela u mrežu, čak ni u okvir gola i na kraju gol out. Ja verujem da će sudija Igor Stojljković sada isvirati kraj prvog poluvremena. Očekujemo to svakog trenutka i upravo tako, nije čak dozvoljeno Ristiću ni da izbaci loptu, odnosno ubaci u teren. Šta reći, čućemo se i videti vrlo brzo.